ili ukrasi kose. Lijepo je onome kome je uzvišeni Allah azza wa dželle podario lijepu kosu da je održava, da je uređuje, da je njeguje. To je od sunneta na koji nam je ukazao i na koji nas je uputio Rasulullah sallallahu alaihi wa alaihi wa sallame u riječima: idha kana li ahadikum ša'run falyukrimah, ko od vas bude imao kosu, neka je održava, neka je održava, neka je uređuje. Tako bilježi vam Ebu Davud sa dobrim lancem prenosilaca. I nije ispravno čovjeku da ne vodi računa o kosi. Znači, da mu kosa bude raščupana, nepočešljana, slično tome, to je suprotno sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nego je lijepo da počešlja kosu, znači, koristeći vodu i druga sredstva koja se mogu, znači, koristiti za uljepšavanje kose. Vidio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čovjeka koji imao raščupanu kosu, pa kaže: ema kane jeđidu ma juskenu bihi šara, zar nije mogao, kaže, naći čime će popraviti, čime će urediti svoju kosu. Tako bilježe Abu Davud i Imam en-Nesai sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Kada čovjek češlja i kada uređuje kosu, lijepo je da počne sa desne strane. Kako došlo u hadisu Ajše radijallahu ta'ala anha, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme volio da počinje sa desne strane u svemu. Je li tako kako smo spominjali u prethodnom hadisu Ajše radijallahu ta'ala anha, kada je u pitanju taharet, kada je u pitanju obuvanje, kada je u pitanju češljanje i u svim stvarima, kako kaže Ajša radijallahu ta'ala anha. Ko želi da ima kosu, da pusti, znači, dužu kosu, lijepo je da ta dužina ne bude preko ramena. Znači, da bude maksimalno do ramena. Jer je došlo u hadisu Enesa, koga bilježi Buharija, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, da su vrhovi njegove kose udarali po ramenima kada bi hodao Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme. A od Ajše se prenosi, kaže: kana Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme šarun dune el džumme o feuka el wafra, kaže, poslanik je sallallahu alejhi ve selleme imao kosu a niže od džume, dužu od džume, a kraći od wafra, znači imao je dužu od uha, a kraći od ramena, znači negdje tu. I u ovome pitanju navode se, znači, razni hadisi od poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Imamo hadis Baraa koga bilježi Buharija, da je kosa poslanika sallallahu alejhi ve selleme bila blizu ramena. Imamo hadis od Enesa kod Buhari i kod Muslima, a da je poslanikova sallallahu alejhi ve selleme kosa bila, nije bila ni pružena, nije bila ni kovrđava, nego nešto između. Znači, blago kovrđava je bila i bila je između ramena i uha, u toj, znači, visini, u redu. A isto tako imamo hadis Enesa o kome se kaže, znači, da je kosa poslanika sam se udarala, znači, kao smo spomenuli, po ramenima Allahovog vjerovjesnika alejhi ve selam. Imamo da je hadis od Enesa kod Muslima da je bila do pola uha. Do pola uha. Imamo hadis al-Bara'a da je bila ila šahmeti uzunehi, do ovoga mehkog dijela uha. I imamo hadise da je poslanik sam brijao svoju, šta? Kosu na hađu i na umri, kada je bio u obredima, a nije mimo toga. Pa je lijepo ko ima kosu, ko želi da pusti kosu, da je pusti do ramena, da ne prelazi preko toga. Jer prelazeći, ako kosa prelazi preko ramena, u tom slučaju se oponašaju žene. S jedne strane. I s druge strane oponašaju se teški griješnici, pasici, prestupnici. Od ro, ili u redu, gitarista, ili na sličnima, pa nadalje. Znači, nećete vidjeti vjernika, mu'mina, znači da takvu kosu nosi. Jer je to postao, znači, simbol fasika, fađira, prestupnika. Yes. Ja sam pitao doktora Septa, Halida Septa, velikog šeha alima današnjice. U Mekke jedne godine imali smo jedan simpoziv. Ja sam mu pitao, sam ga o dugoj kosi. Kaže, fasici i fađiri to nosi. To vjernik ne priliči nikako. A u tome i slijede derviši.
koji sa kosama, ako ste gledali kako oni sa kosama kada igraju, kada plešu, kada ibadet čine, ne znam kome, i Allahu ne čine, a za uđel, jer takav ibadet uzvišeni Allah ne prima, kada znači uvrću svojom kosom i glavom, to je zabranjeno mukminu. Poslanik je svala snimimo kosu, znači ili je bio ćelav, kada je bio obredima, ili je imao do sredine uha, ili je imao do mehkog dijela uha, ili je imao do između mehkog dijela uha ili uha i ramena, ili je imao do ramena. Preko toga nije. A kraće od toga ne može, u redu. Može li biti kraće od toga da bude ćelav? Ne može. Znači, to je to što ima. Zato je, braćo, kosa je sunnet adeta, a nije sunneta ibadeta. Tako kaže šejh Albani, rahimahullahu ta'ala. Sunneta adeta, a nije sunneta ibadeta. Jer nije Allahov poslanik imao šta? Jedno, čak ni imao obreda, nije imao jednaku kosu. Jer do srednjeg dijela, znači razlika između do srednjeg dijela uha, jel tako, do srednje uha i do ramena. Velika razlika, to je duplo, jel tako? Tako da, šta se god od toga nosi, no, međutim, bitno je da se vodi računa, da se ne prelaze te granice. Poslanik sa osrem, kada je poslan, mušici su imali razdjeljak na kosi. A kitabije su imale, spustale kosu pravo. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem volio u onome što mu nije naređeno da radi kao što rade kitabije. Zato što kitabije u osnovi slijede šta? Nebesku religiju, tako? Iskrivljena, preprana, ali je osnova te religije šta? Objava nebeska. Dok ono mušici što slijede, nikada uzvišeni Allah nije objavio da se neko kipu panja, tako? Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem volio da radi ono što rade šta? Kitabije, ako mu nije šta? Kao primjer čega? Kible. A tako? Volio je poslanik sam da slijedi kitabi ono u čemu mu šta nije, pa se okretao gdje? Pa kažu šta? Slijedi Muhammed, čekaj kiblu naš. Pa je uzvišen Allah objavio da se okrene prema pravcu, znači, časnog ili drevnog hrama, Meke, jel'i, jel mjeseču do hrama. Pa je poslanik sam sve spustao kosu. Kada su mušici primili islam, i ušli u islam, i nestalo širka, a ehlul kitab je ostali mnogi na svojoj vjeri, kakva je bila, e onda je poslanik sam razdijelio. Prvo je razdijelio, pa se je razlikovao od koga? Od mušika, zato što su mušici bili žešći u svome šta? Nevjerstvu. Pa kad je nestalo mušika, onda je radio suprotno kome? Kitabijama. Onda je razdijelio. Sallallahu ala rasulina. Yes. Dakle, neće iz ova dva razloga imati dužu kosu od ramena. Ima hadis, ako ga bileži imam Ebu Dawud i Ahmed, a međutim ima slabost u svom lancu prenoslaca, da je poslanik, ali sam rekao, kaže, divan li je čovjek Huzein el-Esedi, samo kaže da nema dugu kosu i da nema spuštenu odjeću. Pa je uzeo i odsjekao svoju kosu u ravnini sredine uha i digao svoju odjeću do pola potkoljenice. A međutim, ovaj hadis je daif. Ovaj hadis je daif. Nije potvrđen od poslanika sallallahu alejhi ve alihi wasallam. Ušao je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem na dan otvorenja Mekke, kako bliže vam Tirmizi i Abu Daud, sa dobrim lancem, kako kaže vam Tirmizi, je šejh Albani ga ocjenjuje vjerodostojnim, da je ušao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a na njegovoj glavi četiri šta? Pletenice. Sallallahu alejhi ve sellem. Ibn Hadžer kaže da su prenosioci ove predaje autentični. Kaže neka ulema da je to da se spriječi, znači, nakupljanje prašine, ono što može biti jer je došao u džihad i tako dalje. Uglavnom, to je potvrđeno kada je poslanik sa osam ušao u Meku. Kada je ušao u Meku pobjednički, a ušao je, kažu tako da je, da njegova brada doticala njegova koljena od poniznosti. Znači, nije se oholio nad stanovnicima Mekije koji su ga protjerali i činili mu ono što su činili. Pa neka je salavat i salam na najboljeg Allahovog roba, a i salatu veselam. Došla je zabrana, neha ani tarađuli illa ghibba. Zabranio je poslanik sa osvijem da se čovjek češlja osim ghibben. Ghibben je u arapskom jeziku da se dan češljaš, dan ne češljaš. Ovdje se hoće kazati da je zabranjeno čovjeku da stoji stalno pred odgledalom i da se licka.
počešljaš se, završiš to i završeno, ne stalo, samo jesi malo, dok se odvojio negdje, a nema odmah si to izvukao šta, ogledalo i pregledaš se. To žene rade tako. Tako, ko žena je bitno da je uvijek uređena, da uvijek, jel? To nije svojstvo muškarca. Jer je to ne pretjerivanje, je tako, gubljenje vremena, da tako nosiš musa sa svom, gdje god imaš minut svom da otvoriš bio hafiz za dvije godine. Je tako? No, međutim, češalj da se nosi i ogledalo i stalno da se insan pretresa ako sa jedne strane i sa na druge, nisi ti ljepši, niš ti takav kakav se uredi. Allah te stvorio tako kakav jesi. Bitno je da se urediš i da čovjek je subhanala, i ova vjera je, braćo, vjera stvarno, nema pretjerivanja i nema nedotjerivanja. Neće ti vjera kazati da pusti se, budi takav, a neće ti vjera kazati uzmi i stoj, znaš, samo se uređiva i dan i noć. Kao da te Allah poslao na ovaj dunjaluk i zada što ljepše kad vidiš na ulicu. Ne, čovjek treba da bude lijep, međutim, čovjek ne smije da pretjeruje u tom, šta? Pogledu.